Lijep pozdrav svima i dobrodošli u pregled sedmice. Real Madrid osvojio Superkup Španije. Leo Messi osvojio treću nagradu FIFA The Best. Jose Mourinho više nije trener Rome. Ivan Perišić novi fudbaler Hajduka. Iza nas je nova i više nego uzbudljiva fudbalska sedmica. Mi kao uvijek započinjemo sa pregledom Liga petice. Za vikend u engleskoj Premier Ligi odigrano nepotpuno 21. kolo. Kolo su obilježila dva derbija, najprije utakmica između Manchester Uniteda i Tottenhama koja je završila bez pobjednika, a nakon toga i fantastičan meč između Newcastle i Manchester Citya u kome je pobjedu odnijela ekipa Pepa Guardiole. U 18. kolu Francuske lige 1 Paris Saint-Germain slavio na gostovanju kod Lensa rezultatom 0:2. U 20. kolu talijanske Serie A nove pobjede upisali su i Juventus i Inter. Juventus je sa 3:0 porazio Sassuolo, dok je Inter sa 5:1 slavio na gostovanju kod Monce. U 17. kolu njemačke Bundeslige Bayer Leverkusen upisao minimalnu pobjedu na gostovanju kod Augsburga, dok je Bayern sa 3:0 porazio Hoffenheim. U 20. kolu španske La Lige Almeria i Girona odigrali su bez golova, dok je u baskijskom derbiju slavio Athletic Bilbao rezultatom 2:1. Vikend je obilježilo i finale Superkupa Španije. U finalu El Clasico te utakmica između Real Madrida i Barcelone. Na kraju je Real Madrid slavio rezultatom 4:1 te je tako osvojio Superkup Španije za ovu sezonu. A sada prelazimo na našu Betole rubriku. Link za registraciju za nove korisnike nalazi se u deskripciji, a mi kao uvijek započinjemo sa tiketom sedmice. Tiket sedmice ove sedmice imao igrač SV8 koji je na uplatu od 5 km 11 parova ostvario dobitak od 153 km, tako da je on nagrađen sa 50 km free beta. A tragičar ove sedmice bio je Sanel, naime on je na tiketu od 13 parova promašio samo jedan jedini par, tako da je on nagrađen sa 50 km free beta. A vaše dobitne kao i tragične tikete možete uvijek slati na Instagram profile koji se nalaze dole u deskripciji. Prelazimo sada na našu Betole vikend ponudu. Ovog vikenda za vas izdvajamo najprije dvije utakmice engleske Premier Lige u kojima se sastaju Brentford i Nottingham Forest te Sheffield United i West Ham United, a obje utakmice imaju zaista zanimljive kvote. Nakon toga slijedi zanimljiv okršaj talijanske serije između Lecce i Juventusa gdje je svakako veliki favorit ekipa Juventusa, a onda i dva susreta španske La Lige sa visokim kvotama. Tu je najprije utakmica između Valencije i Athletic Bilbao, a nakon toga i meč između Girone i Seville. Kada je u pitanju moj prijedlog tiketa, ja bih išao ovako: dvica, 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 dvica i za kraj jedan kec, pa da vidimo da li će to proći. Naravno, kao i svake sedmice, vama je na Instagram profilu pregled sedmice, čiji je link u deskripciji dostupno tipovanje. S obzirom da smo prošle sedmice imali dvije osobe koji su tačno tipovale, restartujemo ponovo free bet koji ove sedmice iznosi 30 km free beta, tako da idite na link u deskripciji, tipujte i osvojite. To bi bilo to, sada prelazimo na ostale vijesti iz svijeta fudbala. U sedmici koja je iza nas održana je FIFIna ceremonija na kojoj su dodijeljene prestižne nagrade, a nagradu za najboljeg trenera svijeta prema izboru FIFA osvojio je Pep Guardiola. Kada je u pitanju nagrada za najboljeg golmana, ona također odlazi u Manchester City u ruke njihovog golmana Edersona. Nagradu za najboljeg fudbalera svijeta ili ti popularno The Best osvojio je Leo Messi koji se nije pojavio na ceremoniji. Rade Krunić je ove sedmice predstavljen u svom novom klubu. A kao što se to je očekivalo, BH reprezentativac napustio ekipu Milana te on od ove sedmice novi fudbaler Fenerbahčea. Krunić je u Tursku stigao na posudbu do kraja sezone, a po isteku iste postoji mogućnost da ga Fenerbahče otkupi od Milana. Kako prenose njemački mediji, počeo je rat između Alfonsa Davisa i Bayern Minhena, a na kraju bi mogao profitirati Real Madrid. Naime, Kanađanin trenutno u Bayernu ima platu koja iznosi oko 7 milijuna eura, međutim on sada od Bavaraca zahtijeva da mu se plata udvostruči te da iznosi oko 14 milijuna eura. Iz Bayerna nisu spremni pristati na te zahtjeve, pa se čini kako neće doći do produženja ugovora. Fudbaler se već unazad mjesecima povezuje sa prelaskom u Real Madrid, a čini se kako su mu iz Reala spremni ispuniti ove financijske zahtjeve kako bi obukao dres njihovog kluba. No Bayern će, kako sada stvari stoje, uskoro završiti transfer talentovanog fudbalera iz Srbije. A radi se o Matiji Popoviću koji je početkom ove godine okončao suradnju sa Partizanom. Talentovani fudbaler na meti je nekoliko klubova uključujući Juventus, Milan, Napoli, međutim novinar iz Njemačke Florian Plattenberg ipak navodi kako će u utrci za njegov potpis pobijediti ekipa Bayern Minhena. Oni bi uskoro trebali završiti ovaj transfer te su ga spremni koristiti i u prvom timu.
Iznenađujući otkaz desio se ove sedmice u italijanskoj Serie A, a dobio ga je Jose Mourinho koji od ove sedmice više nije trener Rome. Mourinho je presudio poraz od Milana, a Roma je ekspresno dobila novog trenera. Naime, radi se o legendarnom fudbaleru vučice italijanske reprezentacije Danielu De Rossiju koji od ove sedmice sjedi na klupi AS Rome. Švedski mediji su se ove sedmice raspisali o transferu Anela Ahmedhođića. Kako navode Šveđani, reprezentativac Bosne i Hercegovine bi mogao uskoro napustiti redove Sheffield Uniteda i englesku Premier ligu te se preseliti u Seriju A. I to jer je za njegove usluge zainteresovana ekipa Napolija. Napoli je još prije 3 godine pokušao dovesti Anela, međutim tada nisu uspjeli. Svakako treba napomenuti da fudbaler ima ugovor sa Sheffieldom do 2026. godine. A francuski novinar Daniel Riolo ove sedmice donosi pikanteriju vezanu za Kyliana Mbappéa. On otkriva kako Paris Saint-Germain sprema nestvarnu ponudu novog ugovora za Kyliana koja se jednostavno ne može odbiti. U pitanju je financijski najveća ponuda u historiji fudbala koja će iznositi preko 100 miliona eura godišnje. Riolo navodi kako je to iznos koji nijedan drugi klub ne može platiti. Svakako Paris će Kylianu obećati razne beneficije za brata, porodicu i sve njegove prijatelje. Sa druge strane Riolo navodi kako ponuda madridskog Reala iznosi svega 30 miliona eura godišnje. Iako se to nije očekivalo prema prvim prognozama, Jordan Henderson je ipak uspio pobjeći iz Saudijske Arabije. Al Itifak i Ajax su se dogovorili pa je tako iskusni veznjak napustio Saudijsku Arabiju te se on vraća u Europu. Bivši kapiten Liverpoola obukao je dres Ajaxa te sa njima potpisao ugovor do ljeta 2026. godine. Međutim, naravno da ima i onih kojima arapske pare ipak nisu mrske. Radi se o Renanu Lodiju koji je ove sedmice kompletirao svoj transfer u Saudijsku Arabiju, tačnije u redove Al Hilala. Al Hilal je Marseju za njegove usluge isplatio 23 miliona eura, a Lodi je potpisao ugovor do 2027. godine. Popularni hrvatski flop od ove sedmice ima novi klub. U pitanju je Ante Ćorić koji je 2018. godine iz Dinamo Zagreba otišao u Romu za 6 miliona eura. Međutim, taj novac nikada nije opravdao, a u Seriji A je odigrao svega 20 minuta. Bio je na brojnim posudbama, ali se nigdje nije proslavio, tako da se ove sedmice vratio u HNL. On je potpisao ugovor sa Rudešom, timom koji je posljednji na tabeli, te u prvoj polusezoni nema niti jednu jedinu pobjedu. Međutim, to nije bio jedini zanimljiv transfer u HNL-u ove sedmice. Slobodno možemo reći kako je danas ostvaren vjerovatno najveći transfer u historiji Hrvatske nogometne lige. Hrvatski reprezentativac Ivan Perišić danas je zvanično predstavljen kao novo pojačanje Hajduka u koji je stigao na posudbu iz Tottenhama. On će na posudbi biti do kraja ove sezone, nakon čega mu ističe ugovor sa Tottenhamom, pa se očekuje da nakon toga samo produži ugovor sa ekipom iz Splita. Međutim, navijači Hajduka će morati sačekati na debi Perišića s obzirom da se on trenutno oporavlja od teške povrede. To bi bilo to kada je u pitanju pregled sedmice. Idemo sada pogledati koji je to igrač sedmice. Za igrača prehune sedmice odabrali ste Arkadijuša Milika. Za novog igrača sedmice, kao uvijek možete glasati u komentarima, idemo sada na centralno pitanje. Ko će pobijediti u finalu Superkupa Španije? Real Madrid 65%, Barcelona 35%, prehune sedmice glasalo je 366 glasača. A centralno pitanje za narednu sedmicu glasi: da li je Leo Messi zaslužio osvojiti FIFA The Best? S obzirom na dosta komentara oko ove nagrade, svakako svoj glas možete ostaviti klikom na prvi link u deskripciji. Vama hvala što ste i ove sedmice bili uz pregled sedmice, mi se gledamo vrlo brzo u novim videima, do tada lijep pozdrav!